Dobro večer, gledate Zenica Info. Na početku, vijesti dana. Umorni i srpljeni zenički rudari ne odustaju od svojih zahtjeva. Podrška malim i srednjim preduzećima na ime sanacije posljedica pandemije predviđena nedavno potpisanim ugovorom o zajmu je nedovoljna. U svakom zlu i nešto dobro, u vrijeme pandemije pojačana izdavačka djelatnost gradske biblioteke Zenica. Dvadesetak zajedničkih rudara koji su jučer prekonuli štrajk glađu ipak su odlučili ostati u rudarskim prostorijama do ispunjenja njihovih zahtjeva. Ukoliko se ne postigne nikakav dogovor u ponedeljak, iz sindikata su najavili da će ponovo započeti štraj glađu. Zemnički rudari prekinuli su jučer štrajk glađu, a kako najavljuju u ovim hladnim prostorijama ipak će ostati do ispunjenja svih njihovih zahtjeva. Moja egzistencija zavisi od rudnika. Ja sam to rekao, ja odavde kući nemam kud. Nemam kud, jedino mogu dovesti ženu i sve ovdje. A to će, ako se ne dogovorimo, to će na kraju krajeva i biti. Dovešemo svi porodice ovdje, pa ćemo vidjeti onda šta ćemo. Kom opanci, kom obojci. Ovako priča 46-godišnji Alvedin koji u staroj jami radi već 24 godine. Sličnu sudbinu dijele i ostali rudari koji s njim dijele ovu hladnu prostoriju. Uglavnom su jedini koji rade u porodici i sa rudarskom platom prehranjuju svoje porodice. Dva smo komorata izgubili, a niko se nije udostojio javiti ili nam pismenim putem iskazati saučešće. Mi smo se mjesec dana obraćali onima koji sada žele s nama razgovarati i mi smo spremni na razgovor, ali nećemo ići ispod svojih zahtjeva, složni su rudari. Nazvali smo mi ovdje ovi direktora našeg i rekli ima ako možeš obezbijedi 3000 tona isporuke uglja, da se građani Zenice ne mrznu dok se ova situacija ne riječi. I mi ćemo samo otići iz tog razloga na taj sastanak što smo mi ljudi, pre svega, da im pokažemo da smo mi ljudi, a da su oni ne ljudi. I mi ćemo njima dati naše zahtjeve i povući se sa tog sastanka ako treba. Znači mi ispod onoga ne idemo, idemo do kraja. Umorni su i hladno im je. Većina njih nikada nije ni sanjala da će doći u ovu situaciju jer, kako kažu, radili su svoj posao časno i pošteno. Nama je svaka podrška dobro došla. Svaka, sve i jedna podrška. Ako god misli ovdje doći i nama nešto pametovati, treba ovo, trebate tamo, trebate vamo, nek nam ne dolazi. Mi znamo kud trebamo, šta trebamo, imamo sedam rudnika, nas u koncernu, imamo svoj sindikat i mi idemo tim putem koji ide sedam rudnika. Rudari zahtijevaju potpunu deblokadu računa, penzionisanje 38 komorata i siguran povratak u jamu. Sastanak i pregovor oko njihovih radničkih uslova najavljeni su za ponedjeljak. Iskreno se nadamo da će doći do ispunjenja njihovih svih zahtjeva i da će se rudari vratiti na svoje radna mjesta. Za Zenica Info, Belinda Dorić. U nastavku pogledajte Covid bilten i još nekoliko informacija koje su obilježile današnji dan. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH u protekla 24 sata prijavljeni su rezultati testiranja 1748 uzoraka, od kojih su 144 pozitivne na COVID-19. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima, osim u Posavskom. U Federaciji BiH do sada je testirano ukupno 421.665 uzoraka, a COVID-19 je potvrđen kod 80.746 osoba. Zaključno, s današnjim danom u Federaciji BiH je evidentirano oporovak 72.621 pacijenta. U protekla 24 sata evidentiran je oporovak 1.578 pacijenata. Trenutno je aktivno 5.560 slučajeva COVID-19. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljen je jedan smrtni ishod. S današnjim danom broj smrtnih ishoda ishoda na području Federacije BiH je 2565 osoba. Iz Uprave rudnika Mrkog uglja Zenica saopćili su da je na osnovu dogovora sa sindikatom odlučeno da se proizvedene količine uglja koje se nalaze na depou distribuiraju prema kompaniji ArcelorMittal Zenica za potrebe grijanja grada. Radi se o količini oko 3.000 tona uglja, a nakon jučerašnjih dogovora između predstavnika kompanije ArcelorMittala i federalnog ministarstva energije i rudarstva dogovorena je isporuka uglja iz Banovića, čime su se stekli uslovi za povećanje proizvodnje na našim kotlovima, a samim tim bit će osigurana proizvodnja pare za grijanje grada, saopšteno je iz ove kompanije. Po preporuci Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona zbog smanjene isporuke toplotne energije prema gradu, nastavnom osoblju preporučeno je da procijene trenutnu situaciju i da po potrebi odgojno obrazovni proces realizuju uz primjenu komunikacijskih tehnologija, a sve dok se ponovo ne uspostavi redovna isporuka toplotne energije. Iz Ministarstva pocijećaju da je potrebno nakon normalizacije stanja sa centralnim grijanjem odgojno obrazovni proces nastaviti da realizovati u skladu sa do sada donesenim uputstvima ovog ministarstva. Podrška malim i srednjim preduzećima na ime sanacije posljedica pandemije je predviđena nedavno potpisanim ugovorom o zajmu od 56 miliona eura za prostor bosni i Hercegovine nedovoljna je. Smatraju u grupaciji poslodavaca Zaničko-dobojskog kantona pri udruženju poslodavaca Federacije Bosni i Hercegovine, koja je u dosad uviše navrata i ukazivala na nekhodnost pružanja ove pomoći. Nedavno potpisanim ugovorom između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Ureda svjetske banke u našoj zemlji obezbjeđen je zajam u vrijednosti od 56 miliona eura u okviru projekta pružanja pomoći za oporavak mikro, malih i srednjih preduzeća i za saniranje posljedica pandemije koronavirusa. Federaciji Bosne i Hercegovine po ovom ugovoru pripada 60% pomenutih sredstava, odnosno 33,6 miliona eura. A implementatori projekta na prostoru većeg BH entiteta su Razvojna banka Federacije BiH i Federalno ministarstvo razvoja. Ipak, U grupaciji poslodavaca Zajničko-Dobojskog kantona pri udruženju poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine smatraju da će ova podrška biti nedovodna. Ova 56 miliona eura koji, će, koji su podijeljeni na dva entiteta i distri Brčko i bit će plasirani koliko smo informisani preko razvojne banke federacije, ono što se odnosi na federaciju, opet će biti kap u moru od onoga što bi realno trebalo ovaj privredi, odnosno malim i srednjim preduzećima. Naime, preko razvojne banke su jako komplikovani postupci dodjele tih kredita i onda mi u udruženju poslodavaca sumnjamo da će to biti transparentno jer dosadašnja praksa je pokazala da je bilo tu dosta devijacija. Naš sagovornik navodi da trenutno mnogo više očekuju od vlade federacije koje je ovo godinu planiralo u budžetu 250 miliona, od toga direktno kantonima transfer 125 miliona, koji bi trebali biti plasirani malim i srednjim preduzećima kroz razne oblike, a ovo sugerišemo da ukoliko sredstva budu morala ići preko Razvojne banke federacije, Da budu bliže e, nama, malim i srednjim preduzećima, lakše bi nam bilo sa komercijalnim bankama to sve završavati. Odnosno, ukoliko su oni, a jesu, dodijelili grantove velikim preduzećima, izvoznicima, ne vidim razloga da ne nađu načine i kriterije da to učine i svojim malim i srednjim preduzećima. Za Zajednica Info, Vesna Jovanović. Često su prvi na mjestu svi den sreća. Njihov posao, osim znanja, zahtjeva sposobnost, brzinu, pribranost i hrabrost. Iako radi izuzetno stresan posao, kažu kako im ništa nije teško jer se trudi da su uvijek na usluzi svojim sugrađanima. Ovo je priča o zaposlenicima službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Zenica. Hitna pomoć Zenica U trenutku naše posjete ovoj službi ljekari i medicinsko osoblje pomagali su četvorogodišnjem dječaku koji je teško bolestan i prilikom pada zadobio je povrede glave. Za poslenicima službe ovakvi slučajevi su svakodnevnica. Rad u hitnom pomoći je jako težak. Mi smo, ono što se kaže, uvijek na prvoj liniji jer život građana zavisi od nas. Mi se svakodnevno susrećemo sa najtežim slučajima. E, najteže nama onaj padaka su e, mladi ljudi u pitanju. Za mene je bila jedna baš dosta stresna situacija koja mi je ovaj, ostala u sjećanju kada je u jednom danu dijete od četiri godine se utoplo, a i djed mu je za nekih pola sata izgubio život i onda je bilo vrlo teško ovaj, sa saopštiti tu, tu vijest, a na mene je spala ta obaveza. Većina onih koji odaberu rad u ovoj službi su saglasni da je osjećaj neprocijenjiv kada shvatite da ste uspjeli nekom pacijentu da pomognete i da mu spasite život upravo zahvaljujući najprije svojoj pribranosti, ali i znanju koje stičete svakodnevno. Mnogo je teških situacija, ali bude i onih zbog kojih se smijete godinama kasnije i zbog kojih, kako kažu naši sagovornici, shvatite koliko je lijepo raditi posao koji volite te da ga radite u dobrom kolektivu. Vi kad spasite jedan život, to je neopisiv osjećaj kao da ste spasili cijeli svijet, a bude i dosta i komišnji nekih situacija. Evo baš ovaj, jedna naša ekipa neku noć imala poziv na teren gdje bio je bio jako hitan slučaj gdje su oni urli sa svom opremom i ušli su u dvorište i sad u tim trenucima niko nije od rodbine koji su pozivali rekli da tu ima pas pa je ovaj pas je zaganjao našu čitavu ekipu gdje su oni bježali sebe da spasi, a i opremu isto vremeno, ovaj, ali intervencija je na kraju uspješno završena i kad su se vratili oni su došli u hitnu pomoć malo izgrebani, tako na kraju nam je to bilo ovaj, i komično. U ovoj službi posao obavlja ukupno 12 timova, odnosno četiri brigade po tri tima dnevno koji su stalno na usluzi svim građanima Zenice. Nadamo se da ćemo onaj u skorije vrijeme dobiti e, novu zgradnu zgradu hitnom pomoći kako bi imali povoljne uslove za rad. E, mislim da tu mi zaslužimo. Godišnje se u ovoj službi obovi oko 40.000 pregleda i terenskih intervencija i svaka priča zahtjeva posebnu pažnju koje ruku na srce u ovoj službi neće nedostajati. Za Zenica Info Belinda Dorić. U nastavku danas je u Zenici održana rakijada. U organizaciji Hrvatskog kulturnog društva Napredak i Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva prosvjeta danas je u Zenici održan treći međunarodni festival domaćih rakija Zlatni Čokanj. I pored pandemije koronavirusa, oziv učesnika nije bio nikada veći. Prošle godine smo imali 180 uzrak, ove godine je Prošle godine smo imali 65 članova koji su postali uzorke, ove godine 122. Tako dakle, da ja mogu da kažem slobodno kao predsjednik prosvjeti, a vjerujem i Dražen Napretka, da kažemo da smo mi pobjedili ove godine i pobjedili smo koronu, pobjedili smo sami sebe. E, Međutim, ostalog podijelili smo neki 70 zlatni medalja, oko 150 srebrni i mislim oko 60 bronzani. Najveći broj nagrada otišao je u Tuzlu i Travnik. Osvojio sam četiri zlatne medalje, tri za viljamovke izračnih godina i za jabuku. Eto to je što sam ove godine i proizvodio. Ovo je nešto divno, prekrasno ovaj, i žao mi je što nema više ovoga u Bosni. Cijeli region oko nas je puno više posvetio pažnje svemu ovome i na kraju krajeva od Rakije koja je bosanski brendi i dio tradicije. Ovaj trebalo bi malo učiniti da u našoj zemlji se malo više posveti svim ovim pitanjima. Na današnjoj manifestaciji Zlatni čokar osvonio sam 12 medalja, od kojih su dvije zlatne, četiri srebrne, četiri broncane za likere, jedna srebrna za raki od kruške i jedna bronca za raki od šljive. Da li se ovim inače bavite profesionalno ili vam je u hobi? Postao u početku je bio hobi, na kraju je prestao, o, prešao malo veći posao već, I evo već peta godina je kako se ovim bavim. Na trećem festivalu domaćih rakija Zlatni Čokanj predstavio se rekordan broj proizvođača rakija i likjera sa područja Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Crne Gore. Organizatori su iskoristili ovu priliku da se zahvali svima koji su izdvojili svoje vrijeme i podržali ovaj festival, uz nadu da će naredne godine broj učesnika biti još veći. Za Zajednica Info, Reša Šabanović. Gradska biblioteka Zenica tokom pandemije vi koronavirusa umjesto organizovanja različitih promocija, tribina, sličnih skupova, svoju djelatnost je prousmjerila na pojačani online aktivnosti te izdavačku djelatnost koja je ovih dana obogačena sa tri upravo objavljene nove knjige. Gradska biblioteka Zenica ističu u njoj s ponosom, ima najjaču izdavačku djelatnost u odnosu na ostale biblioteke regiona. Ovu godinu smo uh, i pojačali našu izdavačku djelatnost zbog ovih pandemijskih sada uslova, dakle zbog ove situacije ne možemo da uh, održavamo neke naše standardne programa i manifestacije, onda smo se više fokusirali na online aktivnosti i na izdavačku djelatnost. Ovu činjenicu potvrđuju i ovih dana jer su im iz štampe upravo izašle tri nove knjige. Počeli smo izdanjem metodologija Maksa Webera, našeg sugrađanina Jasenka Karovića. To je jedna lijepa, stručna knjiga o Maksu Weberu, zapravo njegov magistarski rad koji je pre, prerađen u ovu knjigu. Uh, tu je i knjiga U svijetu snoviđenja, zbornik radova u povodu 20 godina od rođenja Vitomira Lukića, 1929-2019. Uh, jedna vrlo, vrlo uh, dobra i značajna knjiga uh, u kojoj su učestvovali kao autori i dva zeničanina, Željko Grahovac i Nermin Normanović, obojice uposlenici Gradske biblioteke Zenica. I uh, treća knjiga je moja uh, prva knjiga poezije uh, koju evo je stručni tim biblioteke prepoznao kao nešto vrijedno objavljivanja. Uh, knjiga se zove Povjeruju u sebi. O svojoj prvoj objavljenoj knjizi njen autor kaže. Ja poeziju pišem čitav život i ovo je, aj da kažem, neki the best of moje poezije koju sam pisao u posljednjih 30 godina minimalno. I ja sam sam napravio izbor i puno toga bacio, dakle puno toga nije našlo mjesto u ovoj knjizi, ono što sam smatrao najboljim sam uvrstio i kao što rekao na kraju rezultat su ta tri ciklusa po nekih 16-17 pjesama, jedan se zove u iščekivanju kafe, svaštara i ništara, to je taj satirični ciklus, sonetni vijenac posvećen mojoj supruzi za njen 23. rođendan, to je nekad O, davno napisano, prije ovaj, neću reći koliko godina, i konačno da ostaneš mlad tekstovi pjesama, mojih ugozbiljenih pjesama koje sam snimao tokom svih tih godina, pa sam odabrao 17 pomeni najboljih. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Ovog vikenda igraju se utakmice prvenstva BiH u Košarci za žene Liga 13. Na programu su susreti 18. kola. U prvom susretu ovog kola RM u Banovići pobjedili su Rudar Sport sa 97.51. Košarkašice Džampera će ugostiti ekipu Igmana iz Istočne Iliđe. Džamper je na omjeru od tri pobjede i sa 13 poraza nalazi se na desetom mjestu na tabeli, dok u gošće imaju dvije pobjede i 14 poraza. Utakmica Jumper Igman igra se od 20 sati u areni Husein Smajlović. Stari zenički ligaš Čelik u ovom kolu gostuje kod ekipe Konic. Zeničke košarkašice su trenutno sa bilansom od 11 pobjeda i 5 poraze i četvrte su na tabeli. U ostalim susretima 18. kola sastaju se još play-off jedinstvo Dženex, Orlovi i mladi krajišnik Leotar 03. Slobodna ekipa Brčanka. Gledali ste Zrnica Info. Hvala na pažnji, ugodan ostatak večeri i ostanite dalje uz naš program.